Šta je ispovest? Da li je ispovest povezana sa svetim pričešćem? Zašto se ispovedamo u prisustvu sveštenika? Šta treba reći na ispovesti? Da li sveštenik kažnjava ljude nakon što su priznali grehe? Hristos je među nama, ja sam sveštenik Nemanja Tešić i pokušat ću da odgovorim na ova pitanja kako biste bolje razumeli svetu tajnu ispovesti. Ispovest je sveta tajna u kojoj primamo oproštaj naših grehova. Ova sveta tajna pokajanja ili ispovesti postoji još od apostolskih vremena i pomaže nam da pronađemo mir i utehu, znajući da nam Bog oprašta naše grehe i prestupe i da nas ponovo prima u svoje carstvo, ali i u okrilje crkve. Nakon što ispovedimo grehe, nema potrebe da ih ponavljamo i pominjemo sljedeći put pod uslovom da smo prestali da ih činimo. Vidljivi oblik svete tajne pokajanja ili ispovesti mnogo se promenio od ranih vekova hrišćanstva. Ispovest je počinjala kao javni čin. Član zajednice bi izašao i stajao pred celom crkvom i cijela zajednica bi čula njegovu ili njenu ispovest te bi primali oproštaj kroz oproštajnu molitvu koju bi izgovarao episkop ili sveštenik. Bila je to ispovest licem u lice pred celom zajednicom i bila je opravdana okolnostima toga doba. Naravno, hrišćanske zajednice tada nisu bile velike, ljudi su se poznavali, bili su spremni jedni drugima da pomognu i brinuli su se jedni o drugima. Danas članovi jedne parohije ponekad se i ne poznaju, pa bi javno ispovedanje grehova pretežno izazvalo zgražavanje, a ne korist. Zbog toga je ispovest vremenom prešla iz javnog u lični čin, ali i dalje licem k licu u pravoslavnoj tradiciji, što znači u prisustvu episkopa ili sveštenika. Tokom svete tajne ispovedamo svoje grehe Bogu, a ne svešteniku. Ali šta onda sveštenik tu predstavlja? Šta on radi tamo i zašto on mora da sluša ispovest? Episkopi i sveštenici su dobili vlast da praštaju grehe u ime Boga i tu vlast primili su od samoga Gospoda našeg Isusa Hrista. Verovatno se sećate kako je posle vaskrsenja Isus došao svojim učenicima, udahnuo na njih i rekao: primite Duha Svetoga. Ako otpustite grehe ljudima, otpustit će im se. Ako zadržite grehe ljudima, zadržat će im se. Drugi razlog za prisustvo sveštenika jeste razrešna molitva. Dakle, pravoslavni sveštenik je u suštini svedok nečije ispovesti i nema razloga da se čovjek plaši sveštenika, jer on tu nije da nam sudi, niti da nas osudi, već da bude vidljivi znak Božijeg milosrđa i opraštanja. Kada pristupamo svešteniku na ispovest, treba da pomenemo samo sopstvene grehe i bez ulaska u detalje o tome kako su grehovi počinjeni. Naša ispovest treba da bude bez samoopravdavanja. Nema potrebe ni da pominjemo osobu koja nas je možda navela na greh. Ne navodimo detalje i imena na ispovesti jednostavno zato što sveštenik tamo nije sudija niti tužilac. Sa praktične strane, bolje je započeti ispovest od grehova koji nas najviše muče, kako ne bismo zaboravili da ih pomenemo. To se često događa. Imajte na umu da, iako nam grehovi bivaju oprošteni u Hristu Gospodu, ako se iskreno kajemo, upravo tada mi ćemo i dalje morati da se borimo sa grešnim porivima da bismo se u potpunosti oslobodili tih grehova. Tako da je sveta tajna ispovesti početna tačka našeg pravog pokajanja. Nakon što budemo očišćeni od greha na ispovesti, primamo i božansku blagodat i milosrđe koje nam pomaže da ostanemo daleko od greha i usmerimo svoju volju ka Bogu. Unutar pravoslavlja postoje različiti pogledi na ovu svetu tajnu, pa čak i među parohijama iste jurisdikcije. Neke pravoslavne crkve ili parohije smatraju ispovest obaveznom pre nego što pristupimo svetom pričešću. Neke parohije ili sveštenici čak mogu zabraniti pričešćivanje ako niste ranije pristupili ispovesti.
Međutim, postoji pravoslavne zajednice koje ove dve tajne ispovesti i pričešća koriste odvojeno i dopuštaju vernicima da se ispovedaju po potrebi i da pristupe svetom pričešću prema proceni sveštenika. Savet je, kada izaberete svog duhovnog oca ili ti sveštenika da vas vodi kroz duhovni život, sledite njegove smernice i blagoslove. Uvek se konsultujte sa parohijskim sveštenikom ili svojim duhovnikom o narednim koracima. Neka vas Bog blagoslovi i vaše porodice i nadam se da ćemo ovaj kratak uvod pomoći da bolje razumete ispovest i pravoslavnu veru. Amin. Gospodi pomiluj, Gospodi